Ukrajinsko ministarstvo odbrane objavilo je snimak na kome se navodno vidi kako su dva ruska oklopnjaka pogođena topom američkog Bradleya dok su se kretala kroz otvoreno polje. Vozilo američke proizvodnje uništilo je dva ruska oklopna vozila BTR-82 zajedno sa pešadijo, navodi ministarstvo odbrane Ukrajine. Na snimku se vidi da nekoliko ruskih vojnika iskače iz vozila nakon eksplozije i traže spas bežeći preko polja, međutim pripadnici oružanih snaga Ukrajine nastavljaju da ih zasipaju vatrom. Izviđački dron je posle zabeležio kako jedno rusko vozilo gori. Iz ukrajinske 47. mehanizovane brigade naglasili su da su njihovi izviđači otkrili ruske trupe i čekali da izađu na otvoreno područje pre nego što su počeli napad.